Od sutra u ulici Marka Miljanova neće biti besplatnog parkiranja. Isto će biti u još 12 ulica u užem centru grada gdje će se parking mjesta naplaćivati i to u tri parking zone. U crvenoj zoni je ograničenje 60 minuta, u žutoj 120, dok je u zelenoj 180. Cijena u prvoj zoni, to je crvenoj, je 60 centi, u drugoj je 50, dok je u trećoj 40 centi. Građani različito komentarišu na plaćivanje 540 parking mjesta u centru grada. Podržavam što nema besplatno, znači, ali samo što veća cijena. Valjda će se ona manje voziti. Sramota, a pogotovo kad sam pročitala danas da će se naplaćivati i preko Morače. Znači, nije ovo London, ovo Beograd, nego Podgorica. Nismo mi još metropola da možemo tako to da podnosimo i da parkiramo aute na Zlaticu i da bi došli u centar da završimo neki posao. Oni pak koji rade ili stanuju u centru imaće određene povoljnosti i mogućnost da kupe mjesečne karte. U prvoj zoni smo odredili 10 eura na mjesečnom nivou za stanare, u drugoj je 8, dok je u trećoj 7 eura. A što se tiče pravnih lica i preduzetnika, za njih je na mjesečnom nivou u prvoj zoni 30 eura, a u drugoj 25, dok je u trećoj 20. Momir Bakić, koji živi u soliteru u centru grada, misli da su stanari najviše ugroženi novim propisima. Potpisuje se ugovor, ali samo možete jedno vozilo. Jedno vozilo, a tolika je papirologija, posjedovni list, boravišnu prijavu, fotokopiju lične karte, fotokopiju saobraćajne, brate, više, to je katastrofa. Ko nabavi mjesečnu kartu ne može da računa na rezervisano parking mjesto. Ako nađeš, a da platiš moraš. E sad šta da vam pričam dalje, sve vam jasno. A plaćanje se obavlja preko takozvanih parkomata ili preko SMS poruka sa svih mreža. Za crvenu zonu 14551, za žutu 14552, a za zelenu 14553. To su brojevi na koje će slati SMS poruke. Na te brojeve će se slati registarske oznake vozila bez ikakvih razmaka i specijalnih dodataka. Za one koji ne plate parking mjesto, zna se šta slijedi. Susret sa najopasnijim podgoričkim paukom.